Često u svom duhovnom životu nemamo vremena ili pak zaokupljeni mnoštvom stvari, mogućnosti za dublju refleksiju i razgovor s Bogom. Isus nam u današnjem odlomku iz Evanđelja pokazuje da susret s Ocem nije velika mudrost, filozofija ili znanost, nego jednostavnost u kojoj Bog želi proširiti prostor svoje nazočnosti u našoj svakodnevici. Unutarnje raspoloženje i spremnost na njegovu prisutnost otvara nas iskustvu Boga u svakodnevnom životu. Počinjemo doživljavati da se ne radi o nekoj stvarnosti tamo negdje daleko i visoko, nego da je to naš voljeni Otac koji se za nas brine i sudjeluje u našim svakodnevnim životnim zadaćama. Kakav ćemo stav imati prema Bogu ovisi samo o nama, o meni. Hoću li se skrivati od njega uvjeravajući sebe da mu nisam važan? Hoću li ga pak pozvati u svoju svagdašnjicu kako bi se mogao radovati njegovoj prisutnosti u svakom životnom iskustvu, od boli i trpljenja do istinske i duboke radosti?